Grad Pirot je ove godine realizovao projekat Mladi u fokusu, zanimanje za budućnost uz podršku Ministarstva turizma i omladine. Projektom koji je imao nekoliko faza obuhvaćeno je više od 200 mladih ljudi iz Pirota. Istaknuto je na završnoj konferenciji u Pirotu. U prvoj fazi projekta opremljen je deo prostora u Domu vojske koji će biti produžena ruka ZIP centra za mlade. I to će biti prostor u kome će mladi ovi dolaziti, uglavnom mladi koji su na kraju formalnog obrazovanja, koji su u potrazi za poslom ili oni koji bi da nešto studiraju, da idu dalje, ali još nisu snađeni u tome gde bi šta bi, tako da će tu moći da se informišu, edukuju i da se karijerno savjetuju i da idu dalje kroz život. Drugi deo projekta bio je u znaku organizovanja obuka, kaže Amelija Kostadinović. To su bile obuke osnovne informatičke pismenosti, namenjene osobama koje zapravo nemaju nikakvih osnova iz informatike, a druga obuka jeste bila obuka programiranja i tu su nam u fokusu bili mladi ljudi koji su iz teže zapošljivih kategorija, koji su pre svega u Nacionalnoj službi za zapošljavanje na evidenciji i tako da su oni uspešno sproveli obuke i danas su njima i dodeljena ta priznanja o završenoj obuci. U radu su učestvovali i predstavnici Udruženja građana Ternipe i sve srednje škole iz Pirota. Tokom realizacije projekta u saradnji sa Job Info centrom organizovani su i infodani za srednjoškolce koji su informisani o snazi i potrebama IT sektora kao i o mogućnostima za dalje usavršavanje u ovoj oblasti.